U Banja Luci je u toku vanredna preskonferencija gradonačelnika Draška Stanivukovića na kojoj će biti saopšteni detalji sudskog spora na osnovu kojeg je kompanija Ekvador od grada naplatila 2 miliona maraka. Idemo direktno u Banja Luku. Poštovani predstavnici medija, hvala na najavi. Današnja tema preskonferencije je o banditu, kriminalcu, lopovu, tajkunu, ne znam koju sve riječ mogu, imam pravo i s pravom želim da kažem Đoko Davidović Ekvator, Đoko Ekvator. Dakle, bandit, kriminalac, lopov koji se računa skinuo 2 miliona spornom cesijom. Šta je značila ta cesija u tom trenutku? To je značilo da njegova firma Ekvator, kojoj su blokirani računi, gdje spornim pravnim radnjama uzela od grada i htjela i namjeravala da uzme 2 miliona, ali kako su svi računi blokirani, to bi značilo da bi sve pare bile vraćene gradu i drugim dužnicima. On je preko kriminalnih lopovskih notara, preko spornih kriminalnih sudija i ostalih, uvezao u jednu kriminalnu hobotnicu i bandu i tu cesiju, to potraživanje putem cesije prebacio na neku drugu banigo, kako se već zove ta firma, nekog svog rođaka, koja je fiktivna i novo nastala. I ono što smo mi tada govorili na preskonferenciji, kada smo postavljali njegove bilborde, mi smo rekli da je to kriminal, da je to najveći lopovluk, jer je to fiktivna firma i na tu lažnu firmu koja je novo osnovana, samo da bi se taj dug, navodni lažni dug prebacio i mi smo svemu tome govorili da ta cesija kriminala lažna, da taj notar koji to pripremio i uradio spornu pravnu radnju. Mi smo govorili da sudija Gordana Vojvodić koja to uradila je kriminalna i da mora da završi za rešetaka. I rekli smo da i ona zaslužuje da ide na bilborde, ali njene fotografije nismo imali. I rekao sam i odgovorno i sada tvrdim da 2 miliona koja su skinuli sa računa uzela i Gordana Vojvodić i notar Malešević i taj njegov zet, kum, rođak, čija ta firma Banigo i Đoko Ekvator i da se tu više ljudi moralo podmiriti. A to su pare građana grada Banja Luke, to su pare za mostove, to su pare za crkve, to su pare za puteve, to su pare za vodovode, to su pare našeg naroda i naših građana. I zato se ovako srčano borimo. Dakle, danas ja želim javnosti da kažem da i u ovom slučaju, kao u slučaju aferi Kiseoni, kao u slučaju kriminalce i onog direktora vodovoda, dakle, ovdje više Bogu dragom hvala. Našom borbom ne mora ja da pričam. Ovdje imamo jasne dokaze i to ćete vidjeti u presudi koju smo dobili, evo ovdje svi papiri, presudi koju okružni sud u Banja Luci, privredni, rekao, poništio tu cesiju. Dakle, mi smo danas dobili tu vrstu odluke. Okružni sud je to rekao, ne Draško. Ja sam prvi govorio zajedno sa Goranom Bundalom, zajedno sa Vedranom Proli i ostalim svojim savjetnicima i saradnicima koji sve to pripremili, kojima sam ja naravno vjerovao, jer sam sve pročitao i znao sam o čemu se radi. Mi smo to tvrdili prije mjesec dana. Naše tvrdnje danas potvrdio Okružni privredni sud u Banja Luci. Kada je to danas potvrđeno, to znači da je to zakon. To znači da je ovo kriminal. To znači da su naše riječi potvrđene od sudova, da su te neke sudije, da je taj notar, da je taj investitor, Đoko Ekvator, urade najgore kriminalne stvari na štetu ovog grada. I nema tu više što da se priča. Isto kao što je i tada tužilaštvo u aferi Kiseonik reklo da se radi o teškom kiseoniku, isto potvrdilo naše riječi. Sad mi očekujemo hapšenje. Policija se oglušila na sve stvari koje smo govorili, mnoge druge institucije, ali mogu danas da kažem, uvijek sam bio kritičan prema sudovima, ali ovdje mogu da pohvalim. Ovdje mogu da kažem da ovo zaista pomak, ovo je crno na bijelo, mora neke da izvojimo i neke da pohvalimo. Ovo su pozitivne stvari. Mogu da kažem, prije mjesec dana smo govorili da u nekim stvarima je tužilaštvo sudovi progledali na jedno oko, ovom danas odlukom privrednog suda o poništavanju ove cesije, ovo su na dva oka. Ovo je potpuno egzaktno. Pitanje je samo kada će Đoko Ekvator, taj notar i Gordana Vojvodić završiti iza rešetaka. Da je efikasno sve ovo već sutra trebalo da bude. Zaista da je efikasno trebao i sutra. Znači, uzeli su 2 miliona spornom cesijom, koja je glavni dokaz bila, skinuli su 2 miliona ljudi. Nemojte da utonemo u te milione. Znate koliko je 2 miliona? Mi jedan most zato možemo da izgradimo. Koliko je dječjih igrališta? 50-60 možemo da izgradimo. Koja su to sredstva? Da li jedan čovjek sa prosječnom platom može to da zamisli? Ne možemo na to da ćutimo. Pozivamo tužilaštvo, pozivamo
Bila je ovo pres konferencija gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića. Čuli smo detalje i sudske presude na osnovu koje je kompanija Ekvador naplatila od grada 2 miliona maraka.